zadovoljstvo mi je, kao i velika čast, da se jednom ovakvom eminentnom uspuku obratim ispred Pirotskog upravnog okruga. Pirotski upravni okrug je jedan od većih okruga na teritoriji Republike Srbije, uzimajući u obzir površinu. Kao što znate, graničimo se sa Republikom Bugarskom, tako da je ovo današnje dešavanje jedan od niza dobrih poteza u ostvarivanju prekogranične saradnje, koje je uz napredak i prosperitet privrede veoma bitan segment u realizaciji dobrih poslovnih rezultata. Moram samo da napomenem da je Pirotski upravni okrug prvi pokrenuo projekat Euroregiona Nišava u prekograničnoj saradnji sa Bugarskom i to je jedini institucionalni Euroregion koji radi na granicama sa granice Srbije i Bugarske. Regionalni razvoj Srbije, naročito našeg dela u eri industrializacije, je bitna karika u privrednom rastu i razvoju, modernizacijom i daljim razvojem privrede, kao i dobrom putnom infrastrukturom koju ste imali prilike da vidite sada u dolasku u naš grad. Stičemo sve neophodne elemente da se brže i bolje razvijemo. Ugovorna okružna privredna komora je mlada, ona postoji tek 6 meseci. Međutim, njeni lideri su izuzetno stručni i ambiciozni da prepoznaju pravu priču za novo vreme. Verujem da će današnji rad i današnje druženje biti korisno i konstruktivno, a nama će poslužiti kao dobra platforma za neke buduće događaje kao primjer dobre prakse. Još jednom se zahvaljujem što ste uzeli učešće u Međunarodnoj naučno-stručnoj konferenciji i želim da uživate u našem gradu.